Alhamdulillah alhamdulillah kamilina wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihi al-karim wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa la nadhira lahu wa la mithala lahu wa nashhadu anna sayyidana wa sanadana wa maulana Muhammadan 'abduhu wa habibuhu wa rasuluh. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر من كان حيا وحق القول على الكافرين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزراه الكاملين في عهده خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر عثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين والذين اتبعوهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واتقوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون Hvala i zahvala pripada je uzvišenom Allahu Đelešanuhu, salavat i selam na posljednjeg Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, na njegovu časnu porodicu i na sve one koji su živjeli i umrli sa dinom u srcu. Braćo draga, čovjek je suštinski i po svojoj prirodi je slab i bespomoćan. On život počinje kao nejako dijete, a završava kao bespomoćni starac. U Kur'anu nalazimo ove Božje riječi, gdje uzvišeni Allah Dželešanuhu kaže: Allah je taj koji vas nejakim stvara i onda vam poslije nejakosti snagu daje, a poslije snage iznemoglost i sjede vlasi. On stvara što hoće, on sve zna i sve može. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučivao je milost i milostiv odnos prema nejakima, djeci i starcima, i posticao je na to riječima i djelima. Ebu Derda radijallahu anhu prenosi: čuo sam vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem da je rekao: tražite me u brizi o vašim nejakim. Poslušajmo dobro ovaj početak hadisa: tražite me u brizi o vašim nejakim. Gdje danas tražimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Na kojim mjestima ga tražimo? U kojim prilikama ga tražimo? Da li u ovim prilikama kada se brinemo o našim nejakim? U nastavku hadisa Božji poslanik alejhi selam kaže: jer vam obskrba i pomoć dolaze zbog njih. Zato što tražite poslanika sallallahu alejhi ve sellem,
na mjestima koje je on preporučivao, a to je briga o nejakim, onima kome je pomoć potrebna. Tu je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer je on to radio. A ako radimo ono što on radi, povećat će nam se opskrba. Evo nam opskrbe koju nam daje uzvišeni Allah dželešanhu zato što se brinemo onima kojima je pomoć potrebna. Ovim riječima poslanik sallallahu alejhi ve sellem poziva nas da njegovu ljubav, da njegovu blizinu i zadovoljstvo tražimo u brizi o nejakima, da se raspitujemo za njih, brinemo o njima, čuvamo njihova prava, tješimo ih i ukazujemo im dobročinstvo riječima i djelima. Enes radijallahu anhu rekao je: nisam vidio nikoga da je milostiviji prema svojoj porodici od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegov sin Ibrahim dat je na dojenje jednoj porodici u periferiji Medine, a on ga je zajedno s nama redovno posjećivao. Ulazio je u kuću, uzimao ga u naručje, poljubio, a zatim se ponovo vraćao kući. Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preporučio milostiv odnos prema djeci, isto tako preporučio je milostivost i milostiv odnos i prema starijima, poštovanje i brigu o njima. Jedan stariji čovjek došao je kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ljudi koji su bili kod njega oklijevali su da mu naprave prostora da može doći do njega. Ljudi su mislili o sebi jer se nalazi u društvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Daj da ja vidim poslanika alejhi selam, daj da ja budem u njegovom prisustvu. Daj da ja sjedim u tramvaju, daj da ja sjedim u autobusu, ne interesuje me ko je do mene, da li stariji čovjek, da li nejak. Ne interesuje me ko u džamiji sjedi na kojem mjestu. Bitno je da sam ja u prvom safu i bitno je da me ne interesuje niko sa desna i sa lijeva. Hoću li nekome smetati ili neću nekome smetati. Bitno je da sam ja, ja. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslat da usavrši plemenite ljudi kod plemenito ponašanje kod ljudi. Zbog toga je poslat poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A kako se mi ponašamo? Da li se ponašamo ovako kao ovi ljudi koji su okružili Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ulazi stariji čovjek, nikomu ne pravi mjesto, a onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: nije od nas onaj ko nije milosti prema našim mladima. Nije od nas, ne pripada islamu. I ko ne poštuje naše starije. Poslanikovu uputu i sunnet ne slijedi onaj koji je grub i osion prema djeci i omladini i ko ne poštuje i ne uvažava starije. Enesa radijallahu anhum jednom prilikom poslanik sallallahu alejhi ve sellem je posavjetovao riječima: o Enese, poštuj starije i budi milostiv prema mladima, bit ćeš u mom društvu u džennetu. Samo dvije ove stvari, poštuj starije i mlade, bit ćeš u mom društvu u džennetu, sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Kako da ne poštujemo starije, a znamo da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: beričet je sa vašim starijima. Ako tražimo dobro i blagoslov u životu, prvo ga tražimo kod naših starijih. To je blagoslov njihovog dugotrajnog dobročinstva, njihovog bogatog životnog iskustva, mudrog mišljenja i promišljenog savjeta. Bez interesnog druženja i iskrene ljubaznosti. Krug života i Allahov zakon je jedinstven i neumoljiv za sve ljude. To što su naši očevi, majke, nane i djedovi danas, to ćemo mi biti sutra. Ako ne zaboravimo ono što su društvu doprinijeli, ako budemo cijenili,
kako su nas odgajali i poučili, i ako budemo slušali njihove savjete, Allah nas sigurno neće ostaviti same i bez podrške mladih i zaboraviti u starosti. Dužni smo im pokazivati poštovanje i predanost zbog njihovih sjedih vlasi, kako to Kur'an kaže. Godina provedenih u islamu i brizi za porodicu i zajednicu. Nijedan mladić, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, neće ukazati počast starijem čovjeku zbog njegovih godina, a da mu Allah neće poslati onoga koji će njemu ukazati počast kada on dođe u godine. Nema sumnje, braćo draga, da su starije osobe podložne umoru, usamljenosti, fizičkoj slabosti i mentalnoj iscrpljenosti. A posljedice toga kod njih mogu biti gubitak strpljenja, preosjetljivost, ljutnja. I često možete čuti sinove i kćeri kada kažu on je dosadan, govoreći za babu, ili ona je dosadna, 100 puta mi traži jedno te isto, zaboravlja stvari, ljuti se za mnoge stvari. Ali samo kad bi okrenuli situaciju, kad bi se to dijete sjetilo, ili kad bi svoje dijete uzelo, koliko puta dijete upita na dan svoga babu ili svoju majku neku stvar, a babo s ponosom i majka s ponosom, ne osjećajući nikakvu dosadu, ne osjećajući nikakav umor, svom djetu govori jednu te istu stvar. Objašnjava mu jednu te istu stvar. A kada babo i majka dođu u starost, onda sinu i kćerki smeta sve ono što radi njezin babo ili majka. A ne pita koliko života je proveo brinući se o toj svojoj djeci. Blago onome kome Allah podari dug život i on ga iskoristi u činjenju dobrih djela. A teško onome kome Allah podari dug život i da mu obskrbu i zdravlje, a on svojim djelima ne bude tražio Allahovo zadovoljstvo. Neki čovjek upitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem: Allahov poslaniče, koji čovjek je najbolji? A on je odgovorio: onaj ko dugo živi i čini dobra djela. Čovjek je ponovo pitao: a koji je čovjek najgori? Onaj ko dugo živi i čini loša djela. Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: neka nam uvijek bude na pameti ajet koji se nalazi u suri El Isra, gdje uzvišeni Allah dželešanuhu kaže: gospodar tvoj zapovijeda da se samo njemu klanjate i da roditeljima dobročinstvo činite. Kad jedno od njih, dvoje ili oboje, kod tebe starost dožive, ne reci im ni uh. I ne podvikni nad njih, i ne podvikni na njih, i obraćaj im se riječima poštovanja punim. Budi prema njima pažljiv i ponizan i reci: gospodaru moj, smiluj im se, oni su mene kada sam bio dijete njegovali. Mnogima od nas, braćo draga, ono što je ostalo od života nije duže od onoga što je prošlo. Neka naše zadnje djelo na dunjaluku bude pokornost Allahu dželešanuhu, jer djela se vrednuju prema završnicama. Molimo Allaha dželešanuhu njegovom dobrotom, plemenitošću i darežljivošću da nam podari čestit život i lijepa djela. Molimo ga da nam srca oplemeni i da poštujemo i dobro činimo starijim i nejakim, svojim roditeljima i svima onima zbog koji ćemo zaslužiti, ako Bog da, dženneti Ferdeus. Jer on sve čuje, blizu je i uslišava dove. Amin, ja rabbi, amin. Ela inna hasral kelamu ablagan nizam kelamu.